Dobar dan, želimo vam i ove nedelje prvog dana nove nam godine. Ujedno vam želimo i dobrodošlicu u prvo ovogodišnje izdanje emisije 7 dana doboja u kojem vam prije svega želimo srećnu i uspješnu 2017. godinu. Služenjem parastosa stradalim srpskim logorašima u crkvi Svetih apostola Petra i Pavla i polaganjem vijenaca na spomen kosturnicu i na novoizgrađeni spomenik koji se nalazi na mjestu nekadašnjeg logora u neposrednoj blizini sadašnje željezničke stanice u Doboju, obilježena je 101 godina od internacije Srba u Dobojski logor. Odbor za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova vlade Republike Srpske utvrdio je datum 27. decembar u kalendar značajnih istorijskih događaja. Zloglasni logor u Doboju formirala je Austro-Ugarska vlast u Prvom svjetskom ratu sa namjerom da napravi tampon zonu koja je trebala da razvoji Srbe u Srbiji od Srba u BiH. Kroz Dobojski logor od 27. decembra 1915. do 5. jula 1917. godine prošlo je oko 46.000 Srba, uglavnom Gornjeg Podrinja i Istočne Hercegovine. Od tog broja bilo je 17.000 žena i djece, a 12.000 je stradalo strašnom smrću od posljedica mučenja i iscrpljivanja glađu. Austro-Ugarski logor u Doboju je prvi koncentracioni logor u modernoj Evropi 20. vijeka i ima sva obilježja genocida počinjenog nad srpskim narodom. Sistematičnost etničkog čišćenja srpskog naroda, Podrinja i Istočne Hercegovine, te činjenica je da kroz ovaj logor prošlo preko 45.791 lice, od čega je preko 12.000 izgubilo život srpske nejači žene, djece i staraca, to i potvrđuje. Dobro je što se obilježavaju ovi datumi, jer ipak je to bilo davne 1915. godine, evo vidite da to se nije zaboravilo i treba to obilježavati i podsjetiti se na ono što je nekada bilo. U čast žrtvama ovog logora podignut je spomenik i to na mjestu gdje se oni nalazio, u neposrednoj blizini sadašnje željezničke stanice u Doboju. Spomenik je osveštan 1. jula, a u njegovu izgradnju grad Doboj uložio je pola miliona maraka. Nakon 100 godina, na prijedlog gradonačelnika grada Doboja, gospodina Obrena Petrovića, gradska skupština je donijela odluku i evo isfinansirano je izgradnja spomen obilježja baš na mjestu gdje je bio Dobojski logor. I evo mi očekujemo i u narednom periodu da ćemo uz pomoć vlade Republike Srpske obilježavati ovaj datum i očekujemo da obećanje koje su dali da će zajedno sa nama finansirati izgradnju ovog spomenika, da će se naći novaca i da oni ulože određena sredstva koja su obećale, evo do sada nije to ništa ispoštovano. Gradonačelnik grada Doboja, gospodin Obren Petrović, je ispoštovano, mnogi su to spominjali, osuđivali, a evo nakon 100 godina na prijedlog gradonačelnika, gradska skupština je izdvojila sredstva i grad Doboj je odužio se i odao dužnu poštu i ovdje će moći da se okupljaju kako građani, tako poštivaoci svih onih koji su izginuli, a iskreno se nadam i djeca iz škola da će ovdje moći da dođu, da čuju istinu šta se sve dešavalo, a da se onda nigdje i nikome i nijednom narodu to više nikada ne ponovi. Odbor za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova vlade Republike Srpske uvrstio je datum 27. decembar u kalendar značajnih istorijskih događaja. Na dan obilježavanja služen je parastos na stradalim logorašima, nakon kojeg su vijenci i cvijeći na spomen kosturnicu i na novo izgrađeni spomenik Dobojski logor 1915. do 1917. položile brojne delegacije. Povodom obilježavanja internacije Srba u Dobojski logor održana je i Duhovna akademija. U organizaciji Odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti grada Doboja organizovan je sastanak sa lokalnim privrednicima koji su iznijeli probleme sa kojima se suočavaju. Privrednici sa područja Doboja pretrpjeli su ogromnu štetu tokom majskih poplava 2014. godine. Od tada do danas mnogi su uspjeli da se oporave, međutim ističu još uvijek je privreda slabo razvijena. Prema riječima dobojskih privrednika, brojni su problemi sa kojima su oni suočeni. Smatraju da su potrebne nove investicije, a jedan od problema je i nedostatak kvalifikovane radne snage. Sa tim problemom muku muči i tekstilno preduzeće Premijer iz Doboja. Borimo se da u školstvu izmijenimo nekakve
postavimo prioritete koje privreda traži, da školstvo jednom sasluša i uvažava prijedloge privrednika i kadrove koje mi trebamo. Jer jednostavno mi fabrikujemo kadrove koje stavljamo na biro i jednostavno smo prisiljeni da vršimo prekvalifikacije. Prekvalifikacije dosta koštaju i prekvalifikacije ne idu u prilog privrednicima, jer mi sa prekvalifikovanim radnikom ne možemo postići kvalitet i ne možemo opstati na tržištu. Evropsko tržište pa i naše tržište traži kvalitet i to je sasvim normalno. Mi smo se malo opustili pa smo kvalitet stavili u drugi red, ali iskreno vam kažem, kvalitet je prioritet broj jedan da bi dobili posao. Iz gradskog odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti kažu da je za razvoj dobojske privrede važna dobra saradnja lokalne uprave sa institucijama Srpske i Bosne i Hercegovine. Očekuju organizovanje regionalne konferencije sa predstavnicima institucija BiH i ambasadorima zemalja koje su do sada pomagale ovaj grad, a sve sa ciljem da se unaprijedi realni sektor Doboja. Jedan od preduzetih koraka je sporazum sa Institutom regija Evrope koji su predstavnici Doboja potpisali 19. decembra. Tokom marta naredne godine očekuju posjetu delegacije ovog instituta, a period do marta u resornom gradskom odjeljenju vide kao dobru priliku da se utvrde lokalni prioriteti i potrebe. Mi smo nedavno kao grad, ja sam po ovlašćenju gradonačelnika gospodina Obrana Petrovića, potpisao sporazum sa Institutom regija i gradova Evrope, a predsjednik Schausberger, profesor, je inače od Evropske unije imenovan prije par mjeseci za Zapadni Balkan. I mi očekujemo njegovu posjetu negdje krajem marta. I on isto tako želi da se obrati između ostalog i privrednicima, studentima i drugim. I tu trebamo također tražiti svoju šansu zato što taj institut je praktično veoma bitan i važan. Tu su 23 zemlje Evrope sa 130 uspješnih regija, gradova, opština i najuspješnijih kompanija u Evropi. Predsjednik Skupštine grada Doboje istakao da će rad ove ustanove biti usmjeren na stvaranje povoljnijeg privrednog ambijenta i otvaranju novih radnih mjesta. Moj će biti prvi zadatak da sljedeće godine probamo napraviti radni ambijent, da probamo zaposliti 500 ljudi, što ja lično mislim da to se može uraditi. Evo, mi ćemo sada već prije tri dana naosno smo gore krenuli sa 50 radnih mjesta. To još nije direktno ušlo u javnost i ta ista firma će da zaposli još 30 ljudi u drugoj smjeni. Mi takvi trebamo da dovedemo desetak privrednika koji mogu to da odradi, a ja bih želio da pogotovo naši privrednici dobojski, gradski, koji već imaju ovdje firme, da im se daju poticaj i da im se pomogne. Zato to su već firme koje su formirane, zdrave firme, a treba im dati malo još kisika da bi još bili jači i uspješniji i normalno dovedimo novu radnu snagu. Ugrada nam radna snaga ne odlazi, kao što smo vidjeli ovdje, da nam je najbolja radna snaga odlazi na vani. To moramo zaustaviti, a jedino da izustavimo je jedna solidna plata i radno mjesto. Unapređenje poslovnog okruženja privlači i nove investitore. U sljedećoj godini grad Doboj bi trebao da dobije BFC certifikat gradova i opština sa povoljnim poslovnim okruženjem u jugoistočnoj Europi. Godinu dana se radi na ovom projektu, a do sada je Doboj ispunio polovinu uslova. Zaista jedan veoma zahtjevan projekat kojim bi mi ispunjenjem tih, odnosno prilaganjem sve moguće dokumentacije koje se traže po tom projektu, dobili u stvari tako jedan poslovan ambijent gdje bismo na neki način otvorili vrata kako domaćim tako i stranim investitorima vezano za buduća ulaganja, odnosno da nam se desi novi investicioni ciklus koji je toliko potreban u ovom gradu, a zna se sa novim i velikim investicijama da dolaze i nova radna mjesta. Na području Doboja ima registrovano oko 300 akcionarskih društava i društava sa ograničenom odgovornošću, dok je samostalnih preduzetnika registrovano više od 1200. Svi oni ukupno zapošljavaju oko 8000 radnika. Centar za promociju europskih vrijednosti Europlus iz Doboja u ovoj godini započeo je sa realizacijom projekta pod nazivom Obrazovanjem do zapošljavanja. Projekat se realizuje na području tri lokalne zajednice, Doboj, Derventa i Modrića, a finansira ga Evropska unija.
Projekat obrazovanjem do zapošljavanja predstavlja nastavak svega onoga što je na ovom polju urađeno u protekle tri godine. Prije svega u tri lokalne zajednice koje su obuhvaćene projektom formirani su lokalni savjeti, usvojene su strategije za obrazovanje odraslih te je potpisan sporazum o saradnji za poboljšanje položaja teško zapošljivih kategorija stanovništva. Najveću ulogu u projektu imaju lokalna savjetodavna tijela koja se sastoje od predstavnika lokalne uprave, poslovnog, obrazovnog i nevladinog sektora te biroa za zapošljavanje. Definisani su sektori u kojima će se obuke vršiti. U Doboju su predloženi tekstilni i građevinski sektor, a u Modriči obućarski sektor. U narednoj godini slijedi obuka za korisnike i njihovo zapošljavanje. Očekujemo minimalno po 24 korisnika u Doboju i u Modriči, a obuke na koje će biti usmjeren ovaj projekat su osposobljavanje za poslove šivača i obuke iz građevinskog sektora. Sad još uvijek nije definisano hoće li to biti obuke za zidare, molere ili tesare, a u Modriči će to biti obuka za izradu gornjih dijelova obuće i akcenat u ovim obukama je isključivo na praktičnoj nastavi. Znači, ono što je važno spomenuti je da će se praktična nastava odvijati u preduzećima, znači kod poslodavaca koji će imati za obavezu i da zaposle te ljude koji prođu kroz obuku. Projekat će znači realizovati tokom dvogodišnjeg perioda i to na području Doboja, Modriče i Dervente. Sastoji se od niz aktivnosti, od info kampanje, znači koji je cilj promocija cjeloživotnog učenja, zatim realizaciju obuka za lokalna savjetodavna tijela koja su formirana u Doboju i Modriči, zatim realizaciju sporazuma o saradnji, znači sporazum o saradnji potpisan u okviru koga postoje mjere. Samim tim ovim projektom ćemo podržati realizaciju tih mjera. Također ćemo znači odabrati sektore i krajnje korisnike u okviru kojih ćemo realizovati obuke i na kraju krajeva posle tih obuka i zaposliti osobe minimalno znači 70% od broja 24 treba biti zaposleno nakon obuke. Projekat obrazovanjem do zapošljavanja sprovodi Centar za promociju evropskih vrijednosti Europlus iz Doboja, a finansira ga Europska unija. Povodom nove godine u Doboju je u osnovnoj školi Vuk Karadžić organizovana priredba pod nazivom Dan dječje radosti. U sklopu priredbe Djed Mraz podijelio je više od 150 paketića za djecu koja nastavu pohađaju po prilagođenom programu, učenici iz socijalno ugroženih porodica i đaci romske nacionalnosti. Već četvrtu godinu za redom Dobojsko udruženje za pomoć djeci sa posebnim potrebama organizovalo je novogodišnju priredbu na kojoj su paketiće dobila djeca iz svih škola sa područja Doboja koja pohađaju nastavu po posebnom planu i programu. Novogodišnje poklone dobili su i djaci koji dolaze iz socijalno ugroženih porodica kao i učenici romske nacionalnosti. Već tradicionalno četvrtu godinu sa humanitarnom organizacijom ADRA naše udruženje, znači udruženje za pomoć djeci s posebnim potrebama, dodjeljuje paketiće za djecu koja se školuju po posebnom i prilagođenom planu i programu. Ove godine to je broj od 155 paketića. Jako smo zahvalni organizaciji Podmlatka Crvenog krsta naše škole koja se pridružila u akciji i pomoći nam da paketići stignu i do učenika romske nacionalnosti kao i djeci iz kategorije socijalno ugroženih porodica. U akciju prikupljanja slatkiša za paketiće priključio se i Podmladak Crvenog krsta Dobojske osnovne škole Vuk Karadžić. Njihova akcija je trajala 7 dana, a od prikupljenih slatkiša napravili su 43 novogodišnja paketića. Mnogo djece je pokazalo kako su humani i to mi je stvarno drago. Pored toga i Crveni krst je donirao svoju pomoć u vid paketića i fondacije putem odjeće za djecu kojima je to najpotrebnije. Za ovu priredbu učenici Dobojske osnovne škole Vuk Karadžić priredili su bogat kulturno-umjetnički program. Mi danas spremamo pjesmicu Vejavica za Novu godinu. Nije bilo teško naučiti, ali smo dugo to radili. Pa smo se svi odlučili kako da se obučemo, da obučemo kartice, rukavice i tako dalje. Nakon pjesmi i recitacija, mališani su dočekali Djeda Mraza koji im je podijelio novogodišnje paketiće i poželio srećne praznike. Djeca Ozrenskog sela Boljanić već su na par dana prije nove godine dočekali Djeda Mraza koji ih je obradovao paketićima. Prvi put ove godine Djed Mraz je došao u kočijama među male Boljanićane kako bi im uručio paketiće, a za sve su se pobrinuli boljanički penzioneri. Došli smo i napravili jedan zaključak da organizujemo ovu podjelu paketića našoj budućoj generaciji koje broji preko 100 djece do petog razreda.
A uz blagoslov roditelja, djedova i baba, uspjeli smo skupiti 105 djece da bi i nazvali smo djedovo unuče. Odazvali se svi i imamo malo viška, ali uglavnom smo uspjeli sa organizacijom. Hvala svima, roditeljima, djedovima i babama. Uz Božji blagoslov. Imali smo moralnu podršku, ali smo mi penzioneri to organizovali i na svoja skromna primanja smo podijelili poklone. Imaćemo sad jedne poklone, nagrade. Glavna nagrada će biti sanke. Koliko smo mogli, toliko smo radili. Iduće godine će biti malo bolje. Pa ako budemo živi, zdravi i ako budemo iduće godine imali malo više sponzora i donatora, preće u tradiciju. Planiramo i da napravimo jednu organizaciju Tućijade posle Uskrsa. Isto mi da pokušamo, pa vidit ćemo sa Sokolskim društvom, sa predsjednikom mjesne zajednice i tako ovi koji su ovdje, pa da organizujemo. Kad je ovo uspjelo, uspjeće i Tućijada za Uskrs. Ima veliku podršku, ima od predsjednika mjesne zajednice Zorana Rišća i imali smo i od udruženja vodne zajednice koja sad djeluje skromno, ali je na jedno dva mjeseca tek počela raditi, ali je dobro. Hvala im svima. Ima li djece u godinu? Pa mi smo planirali jedno 50 djece da bude, ali ispalo je 105, znači nismo ne znali koliko imamo omladine i koliko imamo budućnosti. I bilo bi dobro da ta djeca sad ostanu, da se, znači, mjesna zajednica i škola ima zbog čega da živi, radi i tako. Moram da izrazim zadovoljstvo što smo ove godine po prvi put u našoj mjesnoj zajednici Boljanić vidjeli jednu nesvakidašnju manifestaciju. Udruženje penzionera Boljanić je organizovalo za najmlađe mještane naše mjesne zajednice podjelu paketića i upriličili su Djeda Mraza koji je došao u Kočijama da obraduje naše najmlađe. Ovom prilikom želim da se zahvalim u ime mjesne zajednice Boljanić i kao roditelj djeteta koje je došlo ovdje da primi paketić od Djeda Mraza našim penzionerima koji su našli mogućnosti i došli na ideju da organizuju ovako nešto. Ja se zovem Viktorija Kršić, imam 10 godina. Koji si razred? Peti sam razred. Šta si danas dobila? Danas sam dobila paketić. Dobila sam od Djeda Mraza paketić. Djeca u Boljaniću se nadaju da će ih njihove najstarije komšije na ovaj način obradovati i u narednim godinama. Mališani iz dječjeg obdaništa Majka Jugovića priredbom u gradskom parku ispratili su staru i dočekali novu godinu, a iskoristili su priliku i da sa priredbe odu sa novogodišnjim paketićima. Leden dan nije omeo djecu i njihove roditelje kao najvjerniju publiku da dođu u gradski park i prigodnom priredbom isprate 2016. godinu. Naša ustanova odlučila se na jednu novu aktivnost, da izađemo van objekata ustanove i obilježimo doček nove godine. Pripremili smo jedan kratak novogodišnji program i djeca će igrom i plesom da dozovu novu 2017. godinu, a samim tim i Djeda Mraza. Djeda Mraz će doći u park i djeci uručiti novogodišnje paketiće. Ovo je nešto novo, jest minus, djeca su prikladno obučena, pjesma igraće da ih zagrije i mi ćemo to brzo završiti. Njihove maštovite priredbe i kreativni kostimi nastali su uz podršku vaspitačica, a svaki put uvesele publiku. Vjerujemo da će tako biti i tokom 2017. godine. Literarni rad učenice drugog razreda Dobojske ekonomske škole Stane Petrović pobjednik je konkursa na temu Preselimo Šekspirov svijet u 21. vijek.
Ovaj konkurs raspisala je Narodna biblioteka u Doboju. Hamlet Viljama Šekspira u 2016. godini naziv je literarnog rada koji je odnio pobjedu na konkursu koji je raspisala Dobojska biblioteka. Kako je ispričala autorovog rada Stana Petrović, učenica drugog razreda ekonomske škole u Doboju, potajno se nadala osvajanju prvog mjesta. Osjećaj je lijep, srećna jesam. Malo jesam i očekivala, jer volim da pišem i nadala sam se iskreno u ovom dijelu jer sam... Eto, svidjelo mi se kako sam napisala. Kažeš, voliš da pišeš, koliko da. Već dugo pišeš, i ako sam dobro čula, već si neku nagradu i ranije osvojila. Pa da, u maju 2006. ove godine sam osvojila prvu nagradu na republičkom konkursu na temu Jasenovac i to je bio veliki uspjeh baš za mene i prva veća nagrada, a pišem još od 9. i 10. godine. To se probudilo kada je učiteljica vidjela da imam talenat za to. Evo, ovdje je tema bila Šekspir. Preselimo Šekspir u svijet u 21. vijek. I kakav je tvoj Šekspir u 21. vijeku? Pa ja sam pokušala na zanimljiv način da dočaram Šekspira u 2016. godini uz pomoć društvenih mreža i svega što je nama dostupno, a nije bilo tada. Drugo mjesto zauzeo je također učenik ekonomske škole Luka Bajića. Treće plasirani je bio rad Tijane Starčević, učenice medicinske škole. Konkurs na temu Preselimo Šekspira u svijet u 21. vijek bio je otvoren do 26. decembra. Organizovan je povodom obilježavanja 400 godina od smrti Šekspira. O pobjednicima je odlučivao tročlani žiri. Tročlana komisija jest imala težak zadatak. Pristiglo je oko 20 radova literarnih, znači iz srednje medicinske škole i ekonomsko-trgovinske škole. Komisija u sastavu, znači profesorca srpskog jezika, Željka Damjanović iz ekonomske trgovinske škole, profesorca engleskog jezika i naša saradnica Tanja Simeunović i ja, znači odlučili smo se za 3 nagrađena rada. Osim konkursa, Narodna biblioteka u Doboju je svake srijede organizovala i radionice na temu Šekspira za dobojske srednjoškolce. Znate kako srednjoškolci i tineđeri nekako najmanje su zastupljeni, imaju najmanje sadržaja u gradu, pa smo se potrudili da im makar na takav način obezbijedimo neko okupljanje, a ujedno da im pomognemo da savladaju one školski program i školsku lektiru što oni ne stignu u školi. Oni su se rado odazivali na svaku radionicu, onda smo oni došli na ideju da se raspiše konkurs literarni, gdje će oni dati svoje viđenje Šekspira u savremenom prenesenom u 21. vijek. 3 najbolja literarna rada su i nagrađena. Za treće mjesto nagradu je obezbijedila biblioteka. Set knjiga poznatog pjesnika Alekse Šantića obezbijedio je Dobojski Rotarak klub za osvojeno 2. mjesto, a pobjednici je uručena novčana nagrada koju je obezbijedila Visoko poslovno-tehnička škola iz ovog grada. Mi smo se vrlo rado odazvali pozivu Narodne biblioteke da učestvujemo u njihovom projektu. Na kraju krajeva mi smo tu na jednom zajedničkom zadatku da promovišemo znanje, da učestvujemo u obrazovnom procesu, da motivišemo mlade ljude da se bave naukom, da razvijaju svoj intelekt, svoje kreativne sposobnosti. Mi vrlo rado učestvujemo u takvim programima. Osim ovih nagrada, autori 3 najbolja literarna rada konkursa dobili su i besplatne godišnje članarine u Dobojskoj biblioteci. U dvorani Srednjoškolskog centra u Doboju proteklog vikenda mladi fudbaleri Sloge i Željezničara odigrali su prijateljske utakmice. Ovom prilikom igračima su uručeni i novogodišnji pokloni. U dvorani Srednjoškolskog centra u Doboju gradski derbi zaigralo je oko 200 dječaka uzrasta od 7 do 12 godina polaznika škola fudbala klubova Sloga i Željezničar. Kako su dječaci rekli, rezultati utakmica su ovoga puta ostali u drugom planu. Čelni ljudi oba kluba su se potrudili da mališanima prirede događaj za pamćenje. U sklopu druženja svim mladim igračima su uručeni novogodišnji paketići. Pošto je akcenat ipak na fudbalu, u paketiću su se našla iznenađenja napravljena u bojama kluba kojeg brane, kao što su majice, kape i mnoštvo drugih sitnica sa amblemima Sloge i Željezničara. Fino smo se izigrali, družili smo se i volio bi da ponovo još igramo sa Slogom. Svaki vikend idemo na neke utakmice, na razna mjesta i tako.
tamo se družim isto. Danas mi je bilo baš lijepo da se provedem sa svojim drugarima. Fudbal mi je postao zanimacija od malih nogu i poželio sam da budem veliki fudbaler. Kako su rekli u fudbalskim klubovima Sloga i Željezničar, ovakva okupljanja mladih fudbalskih nada grada Doboja će u buduće postati tradicionalna. Ispred fudbalskog kluba Sloga Doboj imamo 120 učesnika, ispred fudbalskog kluba Željezničar imamo 80 učesnika. I moramo dati jedan primjer da moramo dati acenat na mladost, jer mladost je život grada, lokalne zajednice i sporta u gradu Doboju. Ovo je revija fudbala, da se pokaže da jedan i drugi klub itekako razmišljaju o svojim mlađim kategorijama. Naravno i želja da pokažemo ljudima koji su spremni da finansiraju sport, da imaju gdje da to urade. U godini koja je na izmaku, ovo je bio pravi fudbalski spektakl za najmlađe igrače i publiku. Mladi fudbaleri su iz Doboja poslali prelijepu sliku mladosti, druženja i sporta. Ekipa u 13 uzrasta do 13 godina škole fudbala Rudanka osvojila je pehar za drugo mjesto nakon što je u finalu poražena od fudbalskog kluba Domžale iz Slovenije rezultatom 0:2 na turniru u malom fudbalu Brečkov Memorial u slovenačkom gradu Trbovlju. Ekipa uzrasta do 13 godina škole fudbala Rudanka osvojila je pehar za drugo mjesto nakon što je u finalu poražena od fudbalskog kluba Domžale iz Slovenije 0:2 na nedavno održanom međunarodnom turniru u malom fudbalu Brečko Memorial u slovenačkom gradu Trbovlju. Mi smo prezadovoljni, učestvovali smo po drugi put na tom turniru u Sloveniji gdje su nas ljudi dočekali, ugostili, smjestili djecu, sve super. Bili smo dvije noći, tri dana tamo, znači stvarno je bilo predobro za djecu, sve su imali. Prvi dan turnira je učestvovala ekipa do 10 godina gdje smo ispali u četvrtfinalu. Nažalost, bez primljenog gola na penale smo otišli tu utakmicu i ispali, dok je drugi dan ekipa do 13 godina je uspjela da dođe do finala, da odigra jednu utakmicu protiv Domžala. Nažalost, izgubio, ali mi smo prezadovoljni s drugim mjestom. Znači nam, kažemo, rezultat nije bitan, ali nam je značilo da donesemo taj pehar, da imamo iz Trbovlja, pošto imamo iz Bitolja, iz Makedonije, pa nam je sad značilo da imamo iz Slovenije s druge strane, da kažemo da su to neka dva pehara trenutno možda koje najviše cijenimo u školi fudbala. To se radi o Brečkom memorialu, to je namijenit na pokojnog Mojmira Brečka, bolje poznatog Miše Brečko, igrača FC Nürnberga, što je igrao u drugoj Bundesligi, tako da to je turnir što se tiče, to je turnir za od tog igrača što je bio nekad vrlo dobar igrač, njegov otac, tako da i njegov sin sada tako nastavlja. I nagradni fond je veoma zanimljiv. Mišo Brečko se potrudi da on bude zaista puno različiti, puno više različit nego na drugim turnirima. Da, tu je riječ od dva dresa, recimo, koje on svake godine poklanja. Taj dres dobije uvijek najbolji igrač Rudar Trbovlje i pored od toga imaju još i pehar i medalje i za najboljeg golmana i najboljeg igrača. Zahvaljujući Džinaliću i prijateljima iz Ljubljane, škola fudbala Rudanka dobila je oko 550 stolica koje će biti ugrađene na tribine stadiona u Rudanci. Škola fudbala Rudanka učestvovat će i na božićnom novogodišnjem turniru koji počinje danas i koji će trajati do 13. januara. Područni fudbalski savez Doboja proglasio je najbolje sportske klubove i igrače za ovu godinu. Proglašenju su, pored nagrađenih, prisustvovali brojni sportski radnici regije kao i gosti iz Fudbalskog saveza Republike Srpske. Fudbalski klub Mladost iz Donje Slatine proglašen je za najbolju ekipu područnog fudbalskog saveza iz Doboja u ovoj godini. Najuspješniji klub mladih kategorija u ovoj godini je fudbalski klub Modrića Maksima Selekcija Pionira, a titula za fair play dodijeljena je fudbalskom klubu Hajduk iz Batkuši. Najperspektivniji igrač u ovoj godini je Srđan Rakić iz fudbalskog kluba Brod, a najbolji fudbal senior Marko Rastović iz derventskog fudbalskog kluba Tekstilac. Proglašen se za najboljeg igrača naše
naše ove regije. Pored toliko dobrih igrača, meni je pripala ta čast da me proglasi za najboljeg igrača. Ponosan sam normalno na sebe. Trenutno smo na odmoru, pa za nekih možda manje od mjesec dana počinjem pripreme. Pa ide nova polsezona. Nadamo se da ćemo izboriti da budemo među prvih šest, da budemo u ligi za prvaka, pa da imamo tako te kvalitetne utakmice sa borcom Banjalučkim, sa Rudarom iz Prijedora. Za najuspješnijeg trenera izabran je Bojan Magazin, koji vodi fudbalski klub Tekstilac, dok je Radislav Marković iz fudbalskog kluba BSK iz Bušletića proglašen za najuspješnijeg sportskog radnika. Što se tiče organizacijskog dijela i takmičenja, to je vrlo dobro, na visokom nivou, kvalitetno, što vodi Gradski fudbalski savez, kome se odajem priznanje za vođenje i način rada. Područni fudbalski savez Doboj organizovao je proglašenje najboljih po 17. put, tako da je ova manifestacija postala tradicionalna. Najbolji se biraju u 8 kategorija. Mi se otprilike trudimo da na osnovu prijedloga koje stižu iz opštinskih fudbalskih saveza, kojih imamo 4, to su Doboj, Brod, Modriča i Šamac, na izvršnom odboru Fudbalskog saveza Doboja izaberemo one koji su najbolji, koji svojim radom to i zaslužuju, i mislim da smo ove godine kao i prethodnih godina izabrali najkvalitetnije i najvrednije sportske radnike. Ovo je jedna lijepa manifestacija gdje je tradicionalna, gdje otprilike na kraju godina najuspješniji pojedinci su nagrađeni, počevši od onih najmanjih perspektivnih sportskih kolektiva, pojedinaca. I mogu reći da je ovo nešto što treba njegovati, jer na ovaj način ne samo da se afirmiše fudbal, nego se kompletno afirmiše sport. Isto tako afirmišemo te mlade ljude koji se bave sportom i afirmišemo i sredine iz koje oni dolaze. U kategoriji za najboljeg sudiju ove godine je kao najbolji proglašen Slaviša Bardak iz Broda. Na ovoj manifestaciji zaslužnim pojedincima uručene su zahvalnice, a kolektivima srebrne plakete za nesebičan rad i razvoj Područnog fudbalskog saveza. Područni fudbalski savez Doboj obuhvata lokalne zajednice Doboj, Brod, Modriču i Šamac. To bi bilo sve što smo vam pripremili u ovom izdanju emisije 7 dana Doboja. Vidimo se za 7 dana, a do tada ekipa Radio Televizije Doboj još jednom vam želi sve najljepše u 2017. godini.